Lokalna samouprava opštine Vladimirci na čelu sa predsjednikom opštine Miloradom Milinkovićem i predsjednikom Skupštine opštine Vladimirci Vladanom Miloševićem 29. avgusta zakazala je sednicu Skupštine. Na pomenutoj sednici dnevni red su predložili predstavnici opozicije, Socijalističke partije Srbije, Demokratske stranke, Jedinstvene Srbije i grupa građana Janko Đurić, koji su priložili 11 potpisa svojih odbornika i nikakvu drugu dokumentaciju. Zbog nedostatka potrebe dokumentacije, predsjednik Skupštine opštine Vladimirci Vlada Milošević je konstatovao da je sednica završena, ali su predstavnici opozicije nastavili sednicu Skupštine. Na konferenciji za novinare održane u opštinskoj zgradi u Vladimircima, predstavnici lokalne samouprave su okarakterisali ovaj čin opozicije kao nezakonit i ceo slučaj prosledili Republičkom ministarstvu. Sama sednica Skupštine opštine okončana, završena, znači zbog nedostatka odgovarajućeg materijala koji je bio potreban u prilogu, opština je po nama završena. Pošto su odbornici opozicije nastavili da samostalno, mi smo po završetku skupštine napustili salu skupštine opštine. Oni su nastavili, u međuvremenu odnet je gore u ministarstvo, odneti su papiri na njihovo mišljenje. Apsolutno sam saglasan sa time da kako god bude mišljenje, mi ćemo po njima i postupiti. Tu nema nikakvog spora. Indikativno je vrlo to da nam se dva odbornika u roku od jedan odmah posle tri dana, znači po završetku samih izbora, preleće u opoziciju, a drugi upravo na jedan dan pre skupštine. To je vrlo indikativno. Znate i sami o čemu se radi. Ne može biti nikakva izjava da neko podržava gospodina Aleksandra Vučića, premijera, ne podržava opštinsku vlast, predsjednika opštinske uprave i ljude koji su oko njega. A do juče si sedeo sa njima i sve, i znači samo preko noći promjenu mišljenja. Ovo je nelegitimna sednica Skupštine jer predstavnici opozicije nisu uputili nikakav zahtjev predsjedniku Skupštine, niti su predali zahtjev na pisarnicu opštine, istakao je na konferenciji za novinare predsjednik Skupštine opštine Vladimirci Vladan Milošević i dodao. Sednicu Skupštine opštine sam zakazao u zakonskom roku, po poslovniku, statutu, kako zakon nalaže, to sam uradio, znači održao sednicu sa predsjednicima odborničkih grupa. Pošto nije dostavljena uredna dokumentacija koja je potrebna, to su akti koji treba, znači za imenovanje, smenu, potrebni su akti da se uradi, oni to nisu uradili, za naše smene obrazloženje, nijedan od tih dokumenata nije bio dostavljen, tako da nismo mogli dalje da nastavimo sednicu i ja smatram da sam na zakonit način završio tu sednicu. Na pitanje da li će doći do toga da Srpska napredna stranka izgubi skupštinsku većinu zbog prelaska dva člana ove stranke u opoziciju, Milošević je odgovorio. Ja još uvek ne bih to komentarisao, vidjet ćemo da je većina. U saopštenju za medije lokalna samouprava navodi sljedeće, deo citata i saopštenja za medije. Opozicija je raznim aferama i neistinama pokušala da utiče na volju građana i u svojim izjavama izgovorila mnoge laži na račun vladajuće Srpske napredne stranke. Jedna od njih je i afera oko izborne komisije, odnosno oko velike naknade za izbornu komisiju koju je lično odredio predsjednik odbora Socijalističke partije Srbije Dragan Simeunović. Ovo, ali i sve druge malverzacije i afere od strane opozicije samo govore o tome koliko oni žele da se vrate u vlast, bez obzira ako je to i nelegitimno. Opozicija javno nudi novac u prisustvu svedoka, a kao dokaz tome su i krivične prijave protiv lica iz opozicije od strane odbornika kojima je nuđen novac. Završen citat iz saopštenja za medije koje je izdala Skupština opštine Vladimirci.